Futbol je Vukovačkog radničkog u svom četvrtom prijateljskom susretu u okviru priprema za nastavak šampionata u prvoj nogometnoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Na stadionu Tušanj u Tuzli slavili su minimalnu pobjedu protiv drugoligaša Lokomotive iz Mirišine s 1:0. Jedini pogodak na ovom susretu postigao je Kasumović u 57. minuti susreta. Dan ranije radnički je Koplja ukrstio sa ekipom Travnika koji pretenduje za povratak u premijer nogometnu ligu Bosne i Hercegovine. Travnik je bio bolji na terenu i u svim segmentima fudbalske igre nadigrao radnički i slavio sigurnu pobjedu 5:0. Nakon ova dva prijateljska susreta radnički se okreće nastavku priprema, a u narednom periodu pred izabranicima Milenka Bošnjakovića nove su test utakmice. Sloga i Simino Gana nastavila je sa veoma dobrim partijama u pripremnom periodu. U subotu su Tuzlaci odigrali treći pripremni susret, a protivnik je bila ekipa Podrinja iz Janje. Izabranici Nermina Bašića slavili su pobjedu od 1:0, a jedini pogodak djeluje Igora Radovanovića. Zvijezda je u Obudovcu pobjedila Kozaru iz Gradiške s 2:0 u prijateljskom susretu. Nogometaši Zvijezde koji se pripremaju za nastavak sezone u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine bili su bolji od prvoligaša Republike Srpske u prijateljskom meču. Dvostruki strijelac za ekipu koju vodi Bojan Magazin bio je napadač Ermin Husein Bašić koji je bio napustio pa se vratio u redove gradačačkog prvoligaša. Upravo je Husein Bašić prije 3 dana pogodio za pobjedu nad Tekstilcem u Derventi pa se čini da je već sada poznato ko će predvoditi napad Zmajeva u nastavku. I na koncu kažemo da su fudbaleri Bratstva iz Gračanice slavili pobjedu u prijateljskom susretu protiv Sloge iz Doboja 4:1. Nakon pobjede protiv Radničkog 2:1 i Zvijezde 1:0, Bratstvo je protiv Sloge samo potvrdilo dobru formu u kojoj se nalazi pred nastavak sezone u prvoj ligi. Strelci za Bratstvo bili su Mujkić, Jaganjac, Ređić i Kahrimanović, dok je za ekipu Sloge Dujlović postigao jedini pogodak. Podsjetimo da ekipa Bratstva, proljetni dio u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine, dočekuje na 5. mjestu.